Kako je provera zdravstvenog stanja važna za svakog sportistu, Institut Kragujevačkog fakulteta medicinskih nauka omogućuje sportistima radničkog u ordinaciji sportske medicine zdravstvene preglede vrhunskih stručnjaka po najvišim standardima i na najsavremenijoj opremi. Upravo zbog toga i saradnja sa vaterpolo reprezentacijom Srbije nije iznenađenje, a njihove zdravstvene usluge danas su koristili članovi vaterpolo reprezentacije Srbije. S obzirom da naša reprezentacija imala ovog leta zaista naporan program, vaterpolo reprezentacija, imali su svetsko prvenstvo i svetsku ligu i sada se pripremaju za evropsko prvenstvo koje je u Hrvatskoj krajem augusta, početkom septembra. Mi smo dobar broj dogovor da uradimo jedan presek stanja, što bi se rekao, njihovog fitness statusa, njihovog kondicionalnog statusa, tako da ćemo iskoristiti ovaj period kada se u Kragujevcu da to obavimo i da damo jasnu sliku na stručnom štabu kakvom je statusu njihova ekipa, naša ekipa, naša reprezentacija i nadamo se da ćemo doprineti bar jednim malim delom da naprave dobar rezultat na zaradnom mjestu. I danas pregledamo našu vaterpolo reprezentaciju, što je posebno bitno u eri COVID-19 i znači do sada sve protiče dobro, momci su u dobroj kondiciji i nadamo se da će tako i da ostane. Koje se vrste pregleda? Radimo ergospirometrijsko testiranje, znači procenjujemo maksimalnu potrošnju kiseonika, pratimo EKG tokom napora, da li u maksimalnom naporu ima nekih poremećaja ritma, merimo u kakvoj su kondiciji, kondicione pragove. Na otvorenom bazenu Sportskog privrednog društva Radnički reprezentacija Srbije i Izraela i domaći vaterpolo klub Radnički odigraće u sredu humanitarnu utakmicu za Kragujevčanku Anu Miletić, obolelu od zloćudnog agresivnog tumora mozga. Utakmica će se odigrati od 20:15, ulaz će biti besplatan, a publika će novac za njeno lečenje moći da ostavi u kutiju za donacije, koja će biti postavljena na ulazu.